Ambrozija je biljka, korov koji raste širom svijeta, najviše u Sjevernoj Americi i Južnoj Europi. Postoji najmanje 17 vrsta ove biljke. Iz Amerike 1863. godine brodom prenesena u Njemačku, a na našu teritoriju 1935. godine došla i to na područje Dervente. Biljka ambrozija se najčešće nalazi u ruralnim područjima i na otvorenim prostorima koji su osunčani. Ambrozija cvjeta u avgustu i njen prah prouzrokuje alergijsku reakciju kod ljudi. Alergija na ambroziju se javlja početkom avgusta i traje do kraja septembra, ponekad i do sredine oktobra mjeseca. Najveća koncentracija polena ambrozije je od druge polovine avgusta do druge polovine septembra. Polen je žute boje i lako se sa biljaka prenosi u vazduh, tako da prah ambrozije može preći preko 300 km putem vazduha. Naziv ambrozija je grčkog porijekla, ima nekoliko značenja. Jedno od tih značenja je besmrtan. Ova biljka u fazi cvjetanja proizvodi ogromnu količinu polenovog zrna koja su veličine 50. dijela milimetra. Samo zrno polena ambrozije izgleda kao kugla sa šiljcima, lebdi u vazduhu i najveća koncentracija u vazduhu je u ranim jutarnjim i popodnevnim satima. Kiša i niske temperature mogu pomoći smanjenju koncentracije polena ambrozije u vazduhu. Polen ambrozije je jedan od najčešćih uzroka sezonskih alergija kod nas. Mnogi ljudi imaju jak imunološki odgovor kada udišu polen ambrozije. Imuni sistem normalno brani naš organizam od štetnih napadača, poput virusa i bakterija, kako bi se odbranio od bolesti. Kod osoba koje imaju alergije na polen, imunološki sistem pogriješi i polen ambrozije prepoznaje kao opasnu supstancu. Svaki četvrti čovjek od nas ima alergiju na polen ambrozije. Alergija vjerovatno neće nestati nakon prve godine kad se pojavi, nego može opstati. Često se ne prepozna kao alergija na ambroziju, nego pacijenti misle da su se prehladili. Međutim, pošto se ova prehlada ponavlja svake godine u istom periodu, to navede pacijenta i ljekara da posumnja da je alergija na ambroziju razlog simptoma prehlade. Simptomi se mogu liječiti alergijskim lijekovima ili antihistaminicima, ali i kortikosteroidima kod ozbiljnijih alergijskih reakcija.